Na 49. sednici opštinskog veća razmatralo se o 15 tačaka dnevnog reda. Na samom početku data je saglasnost na pravilnik o radu javnog komunalnog preduzeća Zelene Arilje. Ono što su, da kažem, ključne tačke današnjeg veća, to je usvajanje pravilnika o radu javnog komunalnog preduzeća Zelen, koje će, nadam se, pospešiti rad i prosto stanje u ovom javnom komunalnom preduzeću, a što će se naravno i odraziti na sam izgled grada i potrebe koje su za njihovim radom evidentne. Ono što treba istaći je da je upravo usvojen na današnjem veću konkurs. Naime, od danas do 23. avgusta tekuće godine traje konkurs i javni poziv za građane vezano za pribavljanje dokumentacije i, da kažem, predaju zahtjeva za solarne panele. Što se same dokumentacije tiče, ona će u toku današnjeg dana biti okačena na zvaničnom sajtu opštine Arilje, a za građane koji nisu u mogućnosti da pristupe sajtu ili na bilo koji drugi način, da kažem, ne mogu doći do tog vida dokumentacije, istu mogu preuzeti na pisarnici opštine Arilje i u staklenoj zgradi. Također, danas je raspisan javni poziv za građane koji žele da ostvare subvencije u smislu energetske efikasnosti stambenih objekata. Ono što nažalost moram istaći je da se nijedno preduzeće nije javilo za energetsku efikasnost iz oblasti termoizolacija. Naime, masa koju smo predvidjeli, financijska sredstva za energetsku efikasnost, će i dalje ostati u istom obimu, s tim što građani neće moći da konkurišu za, ajde ovako najprostije da kažem, za fasade, za spoljašnje omotače, ali će moći za sve ostale mere koje smo preduzeli i ostaje, da kažem, financije u istom obliku. Taj javni poziv također počinje danas i traje do 29. avgusta. Pored ovih tačaka, opštinski pravobranilac dao informacije o predmetima koji se tiču lokalne samouprave, nakon čega su usledili privatni zahtjevi i molbe.